Crna Gora radi preduzeće koje će vlada osnovati kako bi kontrolisala rad državnih preduzeća i dalje izaziva podijeljena mišljenja među domaćom i stranom javnošću kao i analitičarima, dok u nevladinoj organizaciji MANS smatraju da bi dodatna kontrola rada državnih preduzeća mogla spriječiti u Crnoj Gori odomaćeno političko zapošljavanje iz organizacije KOD ocjenjuju da bi, osim što nije u skladu sa zakonom, ovakvo preduzeće zapravo značilo koncentraciju moći na jednog čovjeka i oko pola miliona eura dodatnog troška iz državnog budžeta. Montenegro Works ili Crna Gora radi, društvo sa ograničenom odgovornošću koje je vlada odlučila da osnoje, a koje će se baviti praćenjem i analizom finansijskog stanja u privrednim društvima u većinskom vlasništvu države, danima izaziva podijeljene komentare stručne javnosti. Dok jedni smatraju da kontrole nikad nije previše, u društvu poput našeg u kojem je uobičajeno partijsko zapošljavanje, drugi pak misle da je ovo jasan pokušaj da se sva moć kontrole i financija prepusti jednom čovjeku. Ja još uvijek nisam siguran u kojoj formi će, zapravo u kojoj pravnoj formi je Ministarstvo financija odlučilo da lansira tu inicijativu. Ono što je bila naša podrška jeste ka intenciji Ministarstva financija da uvede dodatnu kontrolu kada su u pitanju državne firme, upravo iz razloga koje sam već pomenuo, a to su već znači sve češći pokušaj da su određene državnim firmama istaraju kadrovi koji tu dolaze ne zbog svoga, ne zbog svoje ekspertize, svoje stručnosti, već zbog pripadnosti određene političke partije. Osnivanjem takvog preduzeća vi koncentrišete moć u rukama jednog čovjeka koji kontroliše javne finansije, koji kontroliše socijalna davanja, koji kontroliše raspolaganje budžetskom rezervom i koji će sada na ovaj ili onaj način, direktno ili indirektno, sa većim ili manjim stepenom kontrole imati uticaj nad upravljanjem javnim preduzećima. Koncentracija moći u demokratiji se izbjegava, napominje Perić, upravo kako bi imali pravilnu raspodjelu i ovlašćenja i odgovornosti. I sam proces osnivanja preduzeća Montenegro Works, kaže, nije u skladu sa zakonom. Ako regulišete tu materiju, onda treba da vidite šta piše u zakonu koji reguliše oblast državne, upravljanje državnom imovinom i raspolaganje državnom imovinom, a ne i da sa tim predlogom zakona dođete pred poslanike u Skupštinu, a ne da odlukama, najavljenim odlukama vlade, vi osnivate preduzeće koje će opet poreski obveznici, kako je najavljeno, koštati oko pola miliona eura na godišnjem nivou. Milovac, s druge strane, kaže da je dosadašnja praksa sa državnim firmama pokazala koliko štete nanosi izostanak dobre kontrole. To se, kaže, najbolje vidi na primjerima Montenegro Airlinesa i Plantaža. Stoga smatra novoj firmi treba dati šansu. U tom smislu razumijemo intenciju Ministarstva financija da to zapravo uradi na takav način, da li će to biti dobra ili loša ideja, znači pokazat će vrijeme, a mi smo tu to sve da zapravo ispratimo i iskontrolišemo. Ministarstvo financija raspisalo je 7. avgusta javni poziv za izbor 5 članova odbora direktora nove kompanije u državnom vlasništvu Montenegro Works. Kako se navodi u oglasu, traže se ljudi sa vizijom i iskrenom željom da zajednički stvaramo novu, bolju Crnu Goru. Osim želje, kandidati treba da imaju stručnost i radno iskustvo u različitim oblastima, osobine lidera i da budu orijentisani na rezultate. Konkurs je otvoren do 16.